Na području Tutinske opštine palo je između 30 i 50 cm snega. Angažovane ekipe čiste sneg na području cijele opštine, koja ima 99 naseljenih mesta. Iz tamošnje lokalne samouprave izražavaju uveravanje da će do sutra svi putevi biti pročišćeni. Čišćenje puteva na cijeloj teritoriji opštine Tutin od snijega koji je padao u posljednja 24 sata je u punom jeku. Tutinska opština ima 99 naseljenih mjesta i veoma je razuđena. Pa evo, kao što vidite sami, više od 24 sata ovaj snijeg pada na teritoriji cijele naše opštine i napade u proseku od 30 do 50 centina na cijeloj teritoriji opštine. Mi smo na gradskom području juče započeli sa čišćenjem ovih gradskih ulica i to, međutim, obzirom da je sve vrijeme padao snijeg, mi smo tokom noći napravili malu pauzu i jutro smo tako ponovo počeli sa čišćenjem po tim prioritetima koje imamo, prvo ovih institucija koje su najpotrebnije našim građanima, pa onda i ovih ostalih ulica. Tako da su sve ekipe i svi operateri koji su zaduženi za čišćenje kako gradskog, tako i seoskog područja su na terenu. Mi u ovoj situaciji, kažem, na cijeloj teritoriji opštine Tutin čistimo, znači u svim mesnim centrima i međutim, obzirom da je opština, koju što sami znate, mnogo velika, očekujem da ćemo do sutra u nekim popodnevnim časovima cijelu teritoriju opštine učiniti prohodnom, obzirom da najavljuju da ovaj snijeg danas u toku dana treba da stane. Iz lokalne samouprave apeliraju na građane da budu strpljivi, te da će u toku dana i sljedećeg, sutrašnjeg dana, biti očišćeni i prohodni svi putevi, kako na gradskom, tako i na seoskom području. Svi autobusi su u toku dana bez kašnjenja otputovali na svoje odredišta sa autobuske stanice u Tutinu.